podržu jedan jedinstven program u Srbiji koje sprovode nevladine organizacije neka iz Niša, finansijsku podršku i tehničku i svakom drugom smislu stratešku saradnju sa Philip Morrisom, kompanijom koja je društva odgovorna i koja je sa nama ušla u ovaj posao 2009. godine kada smo krenuli na lokalni program koji je trajao 3 godine u Nišu i nakon 3 godine uspešnog rada smo krenuli na nacionalni nivo. Nacionalni konkurs se sprovodi ove godine drugu godinu za redom. Ono što smo do sada uradili je da smo podržali 278 klijenata iz cele Srbije i to iz oblasti poljoprivrede, zanatstva i proizvodnje i usluga. Neka struktura tih naših klijenata je da je 56% klijenata iz oblasti proizvodnje i zanatstva, da je 22% iz oblasti usluga i ostalo iz poljoprivrede. Tako da u suštini pozivimo sve one ljude koji već žele da sad započnu posao sa nama ili koji već rade, a žele da prošire svoju djelatnost, da se prijave na naš konkurs. Mi smo sa Philip Morrisom razvili jednu jedinstvenu metodologiju, a to je da osim ove pomoći koje ste rekli od 200.000 dinara, koja je ne u novcu nego u opremi, koja je potrebna za početak ili proširenje biznisa, obezbeđujemo takođe i poslovne i stručne obuke koje su besplatne za naše klijente, koje omogućuju da jednostavno steknu ona znanja i neke iskustva koje su im potrebne za opstanak na tržištu. I ono što je možda i najbitnija komponenta programa jeste besplatno poslovno savjetovanje od strane naših ekonomskih stručnjaka i to iz različitih oblasti, iz oblasti prodaje, marketinga, financija, pronalaženja izvora finansiranja i mnogih drugih oblasti. Kažem, program je ove godine otvoren za 100 novih klijenata na nivou Srbije. Ono što je rezultat u prethodnoj godini da smo mi već imali 2 klijenta iz Pirota i to smo podržali prošle godine jednu pekarsku proizvodnju naših klijenta Aleksandra i podržali smo klijenta Ivana koji se bavi proizvodnjom cveća, a takođe smo imali klijenta iz Dimitrovgrada koji ima arhitektonski studij. Znači tako, mi smo već prisutni faktički na ovom terenu, ove godine smo ponovo tu, konkurs je, kažem, ponovo otvoren i evo tu smo da održimo sastanak i da našim klijentima objasnimo kako da konkurišu naš konkurs. Mi imamo dva kriterijuma glavno, to su ekonomski i socijalni i sam proces selekcije se odvija u dve faze. Prva faza je prijava kroz prijavni formular koji je vrlo jednostavan za popunjavanje i druga faza je posle na terenu gde mi imamo direktnu priliku da se upoznamo sa svim našim potencijalnim klijentima, vidimo šta je to realno za razvoj njihovog biznisa, za sam početak ili za proširenje i jednostavno na bazi, kažem, kriterijima kao što su potencijal za širenje posla, profitabilnost, mogućnost za zapošljavanje novih radnika, za izvoz, za širenje tržišta, uvođenje novih proizvoda i usluga, jednostavno na bazi svih tih kriterijima mi određujemo bazu finalnih klijenata.